أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Čovjek najljepše Allahovo stvorenje. Rekao je uzvišeni Allah: Mi čovjeka stvaramo u skladu najljepše, a on vas postepeno stvara. Čovjek je najljepše i najsavršenije Allahovo stvorenje. Zato veličamo Allaha, neka je uzvišen Allah najljepši stvoritelj. Zašto je čovjek najljepše Allahovo stvorenje? Šta je to Allah uzvišeni dao čovjeku, a nije ni jednom drugom stvorenju? Čovjek je odlikovan i ima prednosti nad ostalim stvorenjima. Uzvišeni Allah je čovjeka obdario razumom i postavio svojim namjesnikom na zemlji. Samo čovjek može svojim razumom razmišljati. Mi biramo hoćemo li učiniti loše ili dobro djelo. I životinja ima mozak, ali nema razum. Rekao je uzvišeni Allah: On vas stvara u utrobama matera vaših, dajući vam likove. Allah je dao da se rodimo i Allah nam je dao lik i izgled. Mi smo se u stomaku naše majke postepeno razvijali i sa rođenjem došli na ovaj svijet. Allah uzvišeni je čovjeka počastio i izabrao da bude njegov namjesnik na zemlji i dao mu je da se koristi svim blagodatima na zemlji, voda, biljke, životinje, zemlja i sve ostalo potrebno za život. U mozgu ima oko 100 biliona neurona, koliko i zvijezda u našoj galaksiji. Najsporija brzina kretanja informacija između neurona je 416 km na sat. Dnevno, svakoga dana, kroz mozak prođe 70.000 misli, zamislite. Zamislite kako je Allah uredio naš mozak i dao nam razum kako bismo mogli raspoznati dobro od lošega i kako bismo mogli izabrati ono što odlučimo. Mi trebamo živjeti na zemlji odgovorno i u pokornosti uzvišenom Allahu. Rekao je uzvišeni Allah: Džine i ljude sam stvorio samo zato da mi se klanjaju. Naša glavna uloga, zašto nas je Allah uzvišeni stvorio, jeste da mu budemo pokorni, da ga obožavamo i da mu se obraćamo. On nas čuje, vidi i zna za nas. Pa da ponovimo, kako nas je uzvišeni Allah stvorio? Allah uzvišeni nas je stvorio postepeno. Prvo je stvorio prvog čovjeka i ženu, Adema i Havu, od zemlje, a od njih je potekao ljudski rod na zemlji. Onda nas je postepeno u stomaku naše majke stvarao, pa smo sa rođenjem došli na ovaj svijet. Ko je najljepše Allahovo stvorenje? Najljepše Allahovo stvorenje je čovjek, jer ga je Allah stvorio u najljepšem obliku i najljepšem liku. Čime nas je uzvišeni Allah obdario? Allah uzvišeni je čovjeka obdario razumom sa kojim može razmišljati i misliti. Koga je uzvišeni Allah postavio svojim namjesnikom? Uzvišeni Allah je svojim namjesnikom na zemlji postavio čovjeka. Kako trebamo živjeti na zemlji? Na zemlji trebamo živjeti u pokornosti Allahu uzvišenu, da ga obožavamo, volimo i da mu se klanjamo. Da vas Allah milostivi nagradi i podari svaki hajr dobro
Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.